لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى. Nama jedina nada jeste Allah i ono što je on obznanio. Zato držimo se pravoga puta. Držimo se pravoga puta. Ne dajmo da nas bune određene tendencije koje, evo, i na našim prostorima, nakon što je sultan Mehmed Fatih 550 godina došao i donio nama svjetlo Islama, pravca u akidi ehlu sunna vel džemaah, imamo sada tendencije koje dolaze i aktivno rade, konkretno šije. Šije iz Irana, iz Libanona, iz Iraka, koje su veliko zlo i smutnju učinili u Iraku i u Libanonu i diljem svijeta. Pogledajte samo. U Iraku je preko 2 miliona ljudi ubijeno. Sada dolaze i uz Ramazan poklopili medijski prostor sav. Gdje god otvori šija ili prošija ili šejh nekakav koji je stasao na šijskim rukama i koji šijizam propagira. Ili profesor koji kaže da je sunnija, ali pozavidio bi mu svaki ajetullah iz Teherana i svetog Komana onome što govori. Ili producent koji radi u federalnoj televiziji, koji je Bošnjak, a kojem ni jedan šija, onaj ortodoksni iz Koma ili iz Teherana, ne bi mogao napraviti onakvu seriju, onakav jedan pogan serijal. Pogan. Jer šta je poruka onoga sada? U ovakvom okruženju, braćo moja, kad se nama radi hoće li biti glave ili neće biti, dolaze sada oni i kažu sve ovo vaše što vi ovdje, 550 godina Islama i svih onih 14 vjekova sunnijskoga, takozva prvi je problem, čuj, sunnijski i šijski. I afrički, i američki, i azijski. Islam je jedan bolan. Islam je jedan. Šije su sekta koja se odrekle, jedna strana koja je odstupila od pravoga učenja koje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dostavio ashabu. Ali to se dovodi u sumnju sada. Ne, imaju dva toka Islama. Ima sunnijski, ima šijski. Pošto ne bi onda bio, sutra će biti haridžijski, ili mušebihijski, ili muatilski, ili murdžijski, ili ne znam kakvi drugi. Smutnja velika. Ili sve ono što je 14 stoljeća u Islamu bilo, sad se dovodi pod znak pitanja naš. Pod znak pitanja. Sve to imaju istine biva koje oni znaju. Džabe što je naš fini i meni simpatični profesor Mustafa Spahić kazao istinu. Bilo je tu ljudi časti koji su ušli, ali su izmanipulisani, nažalost. Džabe što je rekao istinu. On je istinu i zakleo se Allahom, ono je istina. Ali je ono što je on rekao odneseno šehu nekom tamo, koji nema vremena da se ošiša, da hoda normalno ko insan i koji kad javno tumači islam kaže u emisiji Face TV da se Kur'an završava sa sadom. Sa sadom. Ono minal džinneti van nas. En nas, ono s, u njega je to sad. On ne zna da u arapskom jeziku ima sin i ima sad. I to je šejt sada. I on sada valorizuje ko je u pravu, ko je u krivu. I to producent, gospodin tamo, na televiziji koju mi plaćamo, dozvoljava. To je smutnja. Smutnja. Tako mi je Allah. Kanite se toga vi koji radite. Dosti je nama Bošnjaka belaja i smutnji ovdje. Idite na sjeverni pol, idite u džungle tamo afričke, idite u Sibiriju, idite gore u Amazoniju. Mi ćemo vam čestitati ako nekoga uvedete, nek bude šija. Ali nas ostavite na miru, bola. Tako mi je Allaha. Šejh Kardavi kad je bio ovdje, nije htio da govori plaho za medije, je rekao 40 godina sam radio na približavanju između sunnija i šija. 40 godina. Zbog toga sam se zamjerio. Ovo je Anadolija zabilježa Al Jazeera Balkans. Ja sam bio tu, evo, sjećate se ako ste koji su bili onda i prevodio sam nešto. Reis Olema ga je doveo ovdje da ga Allah nagradi. 40 godina sam radio na približavanju. Zamjerio sam se sa svojom braćom Ulemom najvećom
iz Egipta, iz Arabije, iz Pakistana, iz Alžira koji smo govorili, šejh Jusuf, nemoj plaho tamo, znaš, kod njih imaju ni principi neki, ne znaš kad ti istinu govori i kad ti laže, kad ti mutljavi. Zamjerio sam se, sad vidim da sam pogriješio, da su moja braća bili uz pravu, od toga nema ništa. Oni samo koriste to da bi ostatak islamskog svijeta pretvorili u šije. Njih koji ima oko 100 miliona u svijetu, a sunnija ima preko 1.700.000.000 miliona. Da manjina dominira nad većinom, ne može to tako, ne može tako mi Allaha. Tako mi Allah. Zato nam ne treba smutnja, ne treba nam smutnja. Da Allah, dragi, nas sačuva od smutnje i smutljivaca, da nas učini od onih koji će biti ponosno na ono što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dostavio i što je Allah dželešanuhu u Kur'anu objavio, koji će, dakle, dobro smatrati dobrim i njega promovirati, a zlo smatrati zlim i protiv njega se boriti. Molim Allaha dželešanuhu da podari da muslimanska krv prestane da se prolijeva na svim stranama svijeta, pogotovo u Siriji i Egiptu, i da pobjede oni koji su na pravome putu. Amin. Kulu kauli hada wa astaghfirullaha li wa lakum.